danas je komisija predala predlog gradskom veću i očekuje se danas da gradsko veće usvoji iznose koje je komisija za sport predložila za redovne godišnje programe koje su opredeljeni sportskim organizacijama i u pitanju je isti iznos od 61 milion dinara kao i prošle godine za preko 50 sportskih organizacija. Što se tiče posebnih godišnjih programa u oblasti sporta, a misli se na Božićnu školu sportova koja je tradicionalna, opredeljen je iznos od 1.250.000 dinara za sportske organizacije koji će biti nosioci Božićne škole sportova i 250.000 dinara za nevladin sektor, odnosno za udruženje građana koji će takođe učestvovati u realizaciji Božićne škole sportova. Do kraja januara meseca planiramo da raspišemo i sportske stipendije. Prošle godine smo podelili 13 sportskih stipendija. Uslovi za dodeljivanje sportskih stipendija bit će, što se tiče pojedinačnih sportova i sportista, da su označeni od nacionalnih svojih saveza kao kategorisani perspektivni mladi talentovani sportisti, a što se tiče kolektivnih sportova i sportista, da su članovi bilo koje reprezentativne selekcije na republičkom nivou. Jedna novina od prošle godine je da je Gradsko veće i Skupština grada Pirota usvojilo odluku i opredelilo u budžetu 900.000 dinara, to je fond za talentovane naše učenike, koje je osnovnih i srednjih škola, koje osvoje jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima iz nastavnih predmeta. I ta sredstva su namenjena za budžetsku 2017-18, odnosno 2017-18 školsku godinu i nagrade takvim učenicima bit će podeljene po završetku školske godine juna ili jula meseca 2018. godine. Da vas pitam još nešto za Božićnu školu, s obzirom da je rok za prijavu 22. januara. Božićna škola počinje 1. februara. Da li već imate određeni broj prijava i da li očekujete da to bude na istom obimu kao i ranije godina? Pa da, ništa se ne menja. Prošle godine je nosioc programa bio sportski centar, sada takođe nosioc programa faktički i sportski centar koji će ocenjivati, odnosno napravit će se komisija i ljudi iz sportskog centra će ocenjivati programe sportskih organizacija. U suštini ništa se ne menja, samo što je sada ovom prilikom raspisan konkurs i nosilac projekta je grad Pirot.